Dan 23. Neopisivi Božji dar. Jer ako smo izmireni s Bogom smrću njegova sina dok smo još bili neprijatelji, mnogo ćemo se sigurnije već izmireni spasiti njegovim životom. Ali ne samo to, već se i ponosimo u Bogu po našem Gospodinu Isusu Kristu, po kome smo sada postigli izmirenje. Rimljanima 5. poglavlje, 10. i 11. stih. Kako na praktičan način primamo izmirenje i radujemo se u Bogu? Činimo to po Isusu Kristu. To znači, barem dijelom, da je portret Isusa u Bibliji, Isusovo djelo i riječi predstavljene u Novom Zavjetu, važan sadržaj naše radosti u Bogu. Radovati se u Bogu bez Kristova sadržaja ne daje čast Kristu. Gdje se Kristu ne daje čast, ne daje se ni Bogu. U 2. Korinčanima 4. poglavlje 4. do 6. stih Pavao opisuje obraćenje na dva načina. U 4. stihu kaže da vidi svjetlo sjajne radosne vijesti Krista koji je slika Božja. U 6. stihu kaže da vidi slavu Božju na licu Kristovom. U oba slučaja vidite poantu. Imamo Krista koji je slika Božja i imamo Boga na licu Kristovom. Kako biste se radovali u Bogu, radujete se onome što vidite i znate o Bogu u slici Isusa Krista. To dolazi do punog iskustva kad je ljubav Božja izlivena u naša srca po Duhu Svetome, kako to piše u Rimljanima 5. poglavlje 5. stih. To slatko, duhom dano iskustvo ljubavi Božje primamo dok razmišljamo o povijesnoj stvarnosti 6. stiha. Krist je naime, dok smo još bili slabi, umro u pravo vrijeme za nas bezbožnike. Evo poante Božića. Ne samo da je Bog kupio naše izmirenje smrću našega Gospodina Isusa Krista, Rimljanima 5. poglavlje 10. stih, i ne samo da je Bog omogućio da primimo to izmirenje po Isusu Kristu, već se čak i sada ponosimo u samome Bogu po našemu Gospodinu Isusu Kristu. Rimljanima 5. poglavlje 11. stih. Isus je kupio naše izmirenje. Isus nas osposobljava da primimo izmirenje i otvorimo dar. Sam Isus sjaji kao neopisivi dar, Bog u tijelu, i raspiruje sve naše radovanje u Bogu. Gledajte na Isusa ovog Božića. Primite izmirenje koje je kupio. Nemojte dar vratiti neotvoren na policu. Kad ga otvorite, sjetite se da je sam Bog dar izmirenja s Bogom. Radujte se u njemu. Neka on bude vaše zadovoljstvo. Neka on bude vaše blago.